Tokom 40 dana trajanje manifestacije Winterfest, javno-komunalno preduzeće Subotičko pijace prikupljalo je dobrovoljne priloge posetilaca kako bi obezbedili donaciju za najveću zdravstvenu ustanovu na severu zemlje. Od sredstava prikupljenih na prošlogodišnjem zimskom vašaru za opštu bolnicu je kupljen aparat za elektroterapiju vredna 100.000 dinara, a ove godine doniran je Ekomediko laser. Donatori su bili mali i veliki, znači i deca i odrasli, i muškarci i žene, znači svi oni koji su znali da će da će nekome pomoći, jer naši ljudi su zaista humani i to je vrhunsko načelo čovečnosti, je humanost. Inače, mislim da je ovaj aparat zaista došao u prave ruke, znači opštoj bolnici, odelenju za rehabilitaciju, i da će biti na dobrobit svih Subotičana i ne samo njih, znači onih pacijenata kojima je ovaj aparat neophodan u procesu izlečenja. Odeljenje za rehabilitaciju i fizikalnu medicinu zbrinjava veliki broj pacijenata, ima konstantnu potrebu za obnovom zastarele opreme. Sa novim laserskim aparatom medicinski radnici obavljaće terapije jednostavnije i efikasnije, a vreme čekanja za pacijente bit će kraće. Sam laser ili svetlost koju laser emituje deluje antianalgetski, znači ublažava bol, deluje antiinflamatorno, znači smanjuje zapaljenje, i deluje biostimulativno, pospešuje regeneraciju. To znači da praktično na mestu gde je apsorbovan, a to je jedini uslov da terapija radi, gde je apsorbovan laserski zrak, vi imate s jedne strane ubrzanu regeneraciju, odnosno obnavljanje oštećenih ćelija. Osim toga, laserska svetlost pomaže da bolni impulsi budu sprečeni da stignu brzo do kičmene moždine, pa se tako ublažava osjećaj bola ili smanji osjećaj bola. Osim toga, podiže se koncentracija endorfina, beta-endorfina, supstance koja takođe deluje analgetski, to jest ublažava bol. Direktor Subotičke opšte bolnice dr. Slobodan Puškar izrazio je zahvalnost za novu donaciju i istakao da je aparat nastavak realizacije velikog projekta obnove i modernizacije u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Već drugu godinu za redom dobijamo sjajan aparat, izuzetno bitan aparat, aparat koji će povećati broj pacijenata, kvalitet usluge na odeljenju za fizikalnu terapiju, i kao što sam i prošle godine rekao, posle donacije prošle godine smo dobili aparat za elektroterapiju, prethodni aparat je bio na izdisaju. Svaka donacija povlači i humanitarni gest sa druge strane, tako da smo i prošle godine i ove godine dobili aparat po nižim cenama od tržišne, tako da praktično njegova vrednost i prevazilazi ovih 140.000. Još jednom velika zahvalnost za Subotičke pijace koje su prepoznale bolnicu kao korisnika i kao neko ko pruža usluge našim pacijentima sa ovog područja. Tokom prošle godine opšta bolnica je uspešno realizovala brojne projekte i donacije, od kojih su svakako najznačajniji donacije holter EKG aparata i holtera pritiska, najsavremenije opreme za oftalmologiju, opreme za gastroenterologiju, a svakako najveća realizovana investicija je otvaranje nove angiosale, kroz koju je do danas prošlo oko 100 pacijenata. Modernizacijom opreme povećan je kvalitet usluga, a u planu je da se s tim trendom nastavi tokom 2018. godine. Već naredne sedmice u bolnici očekuju mobilni rendgen aparat koji će omogućiti snimanje pacijenata u bolničkim krevetima.